Zavod za javno zdravlje Pirot tokom cijele godine prati kvalitet vazduha na dva merna mesta, u centru grada i u industrijskoj zoni. Prati koncentraciju sumpor dioksida, azotnih oksida i sastav aerosedimenata. Ove parametre, kao i koncentraciju suspendovanih, odnosno opasnih čestica na mernom mestu u dvorištu tehničke škole, non-stop prati Agencija za zaštitu životne sredine. U ovom periodu, kada su povoljni vremenski parametri, vazduh je bolje kvaliteta. Naši podaci pokazuju da su vrednosti ispitivanih zagađujućih materija daleko ispod gornjih granica koje su propisane važećom uredbom. Isto važi i za podatke koje pratimo preko sajta Agencije za zaštitu životne sredine u realnom vremenu. Zavod za javno zdravlje prati podatke koje analizira na svojim mernim mestima. Za podatke iz merne stanice u tehničkoj školi nadležna je Agencija za zaštitu životne sredine i ona u svojim mesečnim i godišnjim izveštajima dakle daje podatke i vrši kategorizaciju vazduha. Dodaje da je prema važećoj zakonskoj regulativi jedina institucija koja se bavi kategorizacijom kvaliteta vazduha u Srbiji Agencija za zaštitu životne sredine. Prema njihovom izveštaju za prethodnu godinu vazduh je kategorizovan u treću kategoriju kao prekomerno zagađen vazduh, pre svega zbog povećanja suspendovanih čestica tokom zimskog perioda, odnosno tokom perioda intenzivnije gloženja i intenzivnije emisije zagađujućih materija u atmosferu. Tokom letnjeg perioda, odnosno perioda kada nema loženja, smanjena je emisija zagađujućih materija u vazduhu. Koncentracija zagađujućih materija u vazduhu zavisi i od vremenskih uslova, dakle pre svega od strujanja vazduha, od temperature, a veliku ulogu ima i topografija terena. Tako da kod nas u našem gradu kvalitet vazduha je uobičajen za područje sa sličnim karakteristikama u našoj zemlji. Lekari još jednom podsjećaju sve građane, a posebno ugrožene kategorije stanovništva, da izbjegavaju izlaske ujutru i uveče kada su i periodi najintenzivnijeg zagađenja vazduha.